Sve se može kad se hoće. A htjeli su i uspjeli članovi savjeta roditelja osnovne škole Luka Simonović da animiraju lokalnu zajednicu da uzme učešće u humanitarnoj akciji Djeca zaslužuju bolje, koja, kako se i iz naziva može zaključiti, fokus stavlja na dobrobit učenika, odnosno na stvaranje kvalitetnih uslova za njihov boravak i rad u školi. Inspirisani riječima Nelsona Mandele, koji je kazao da je obrazovanje najmoćnije oružje kojim se može promijeniti svijet, članovi savjeta roditelja odlučili su da upravo oni budu inicijatori i kreatori pozitivnih promjena kroz lično angažovanje i aktivno djelovanje na nivou školske zajednice. Akcija Djeca zaslužuju bolje realizuje se od sredine marta, a prvi rezultati predstavljeni su na donatorskoj večeri organizovanoj u holu škole. Tim povodom gostima se obratila predsjednica savjeta roditelja Svetlana Agramović. Poštovani donatori, gosti, roditelji, djeco, vaša humanost je dokazala da čojstvo nije izumrlo i da samo ujedinjeni možemo napraviti bitne korake, a znamo da je život ljepši kad koračamo zajedno. Hvala vam svim srcem što ste se odazvali našem pozivu i dali veliki doprinos ovoj akciji koja se večeras ne završava. Ona večeras zapravo počinje. I trajaće sve dok naša djeca ne dobiju adekvatne uslove školovanja. Hvala vam što ste vašim prisustvom uveličali ovo veče, donirali. Hvala i onima koji večeras nijesu mogli ovdje biti sa nama, ali su donirali. Hvala i onima koji su željeli donirati, ali nijesu bili u mogućnosti da to isto učine. Do sada je u okviru akcije prikupljeno oko 2000 eura. Ovom akcijom želimo da im omogućimo bolje uslove sticanja njihovog obrazovanja. Želimo da pored naučenog iz ove škole ponesu i lijepe uspomene na đačke dane, želimo da im škola sija i iznutra i spolja. U ovoj školi osnovno obrazovanje stekli su do danas priznati u naučnici, umjetnici i sportisti. Želimo da joj damo šansu da iz nje izađu još mnoge generacije uspješnih ljudi. Donatorsko veče podržali su i učenici škole kulturno-umjetničkim programom u kom su učestvovali vokalni solisti, instrumentalisti, članovi plesne i ritmičke sekcije i recitatori.